Vakcinisanje protiv koronavirusa u bolnici u El Pasu u Teksasu postalo je glavna tema nakon što je emitovan televizijski prilog, na kom se jasno vidi da je jednom zdravstvenom radniku u ruku nabijena igla iz praznog šprica. Snimak se proširio na društvenim mrežama i na njemu se vidi kako osoblje Univerzitetskog medicinskog centra u El Pasu prima vakcine. Međutim, kada je medicinski brat došao na red, vidi se da radnik koji ga vakciniše uopšte ne pritiska špric na dole jer je on već prazan. Bolnica je potom u sredu objavila saopštenje u kom je navedeno da je ta osoba ponovo inokulisana kako bi se otklonila svaka sumnja da nije potpuno vakcinisana. Ovaj medicinski centar je prvi na tom području koji je počeo da upotrebljava Pfizerovu i BioNTechovu vakcinu, međutim, scena iz bolnice je obišla svet, a neki tvrde da ovo nije prvi ovakav incident.